الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرورنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ومحبوبه ورسوله، صلى الله تعالى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه أجمعين. أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أيها المؤمنون، يقول سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. وأيضا يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديثه الشريف: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، والحج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم فيما قال أو كما قال. Zahvalnosti pripadaju Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova. Neizmjerne salavate i selame šaljamo na Muhameda alejhi salatu vesselam, na njegovu časnu i poštenu porodicu, na njegove vrijedne ashabe i drugova i na sve one koji su vjerovali i one koji vjeruju sve do sudnjega dana. Svjedočim i vjerujem da nema drugog Boga osim Allaha Đelešanuhu i svjedočim da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i njegov poslanik. Draga braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas je 7. Džumaden Uhra, 1436. po hidžrijskom kalendaru, odnosno 27. mart 2015. godine, 2015. po rođenju Isa alejhi salatu vesselam. Današnju temu smo naslovili kocka, s obzirom da je toliko dobila nekakvu široku dimenziju gdje veliki broj ljudi bave se kockom, pa čak i oni koji padaju na seždu. I oni koji znaju da je to haram, znaju da je to zabranjeno. To je veći grijeh. Kada nešto znaš, a učiniš, to je veći grijeh nego ne znaš, a učiniš. Prije nego što kažem do toga, samo da kao i uvijek u aktuelnostima, evo nedavno smo svjedoci pada aviona u Francuskoj, njemačke firme. Naravno, izražavamo saučešće svim porodicama, nastradalima svakako i nemuslimanima, ali i muslimanima. Jer bilo je negdje otprilike oko 40-ak muslimana koji su bili u tom avionu. No, neću da kažem to, desilo se, ali pošto se govori o čovjeku koji je to, kopilotu koji je to uradio, Andreas Ludic, tako se zove, Ludik, pa eto čitamo iz medije, pa pojedini pokušavaju da vide kakve je on vjere bio. Sad oni sumnjaju još da vide da je on možda bio musliman. Istražuju, pretresili su kuću, on inače iz Düsseldorfa, pa i
gdje se vidi da li on ima, nešto su našli, nije za objavu, kasnije će objaviti. Znači, kada se pokušava na svaki način da se povezuje to sa islamom, sa muslimanima, to nikako ne može biti dobro i nikako ne može doprinositi, znači, boljoj saradnji i komunikacijama bilo gdje mi živjeli, svakako. No, to je samo jedna informacija, a mi pređemo temu koju smo najavili. Kocka. Šta je kocka? Definicija kocke. Kocku se ubraja svaka igra koja se igra u novac, u otkladu i slično. Koji učestvuju više ljudi, a jedan dobija. To se smatra kocka. U kocku se nabraja loto, bingo, sportske kladionice i sve druge vrste kladionice. U kocku može ući igranje šaha ili karta u parama, ne ono rekreativno, nego u parama, sve što je u parama, sve što jedan dobija, ljudi se svađaju, to se zove kocka. Ne možemo nazvati kockom ako učestvujemo u raznim kvizovima gdje uključujemo znači znanje. Pa ne možemo da smatramo kockom ako učestvujemo u nagradnim igrama poput razne kompanije ili marketing koji organizuju, daju ti kupon i učestvuju u nagradnoj igri. To se ne ubraja u kocku. Allah Đelešanu kaže u Kur'anu: Bismillahirrahmanirrahim, Ja eyyuhalladhina amanu innama al-khamru wal-maisir. Maisir je riječ kocka. Prvo se spominje ovi koji vjerujete. Sada posebno kada sam ja rekao na početku da igraju u sportskim kladionicama i u drugim igrama na sreću, čak i oni koji vjeruju i oni koji padaju na sreću. Sada Allah kaže, ovi koji vjerujete, zabranjuje vam prvo vino, drugo ide u advestir kocka. Nastavlja sa peštenim ulju, na neku tuksu, znači, klonite toga koliko želite, da budete spašeni. Znači, Allah strogo zabranio, znači, svaku vrste kocke. Zato, poštovani roditelji, nemojte dozvolite da zajedno sa djecom učestvujete, vašom djecom učestvujete u ovakvim igrama. Često puta otac uzme dijete u auto, hajmo sine, idemo da prošetamo, sačekaj. Ulazi u kiosk, kupuje te kupone i učestvuje, znači, u sportske kladionice. I dijete vidi i dijete poslije nastavlja tu tradiciju. Sve to zavisi od roditelja i od kućnog vaspitanja. Ako dijete vidi danas nema mjesta gdje nema ove sportske kladionice, našte jedno mjesto ovdje. Ovu temu baš gledao sam i druge hudbe imami koji govore u BiH, jedan imam je spredio, vjerovali ne, skoro nema selo u Bosni i Hercegovini gdje nema sportske kladionice. Nema ono u BiH se bave sportskim kladionicama i drugim igrama, znači na sreću. A Boga mi nije bolje situacija i kod nas. Znači, zavisi sve od kućnog vaspitanja. Nema treće. Ako roditelji idu tim putem, djeca samo nastavljaju taj put. Da vidim to babo, pročiteš daj ovo, pa ništa evo da pokušaj si ne možda ti daj neku tvoj prijedlog, možda će imati veću sreću da dobiti Liverpool ili Real Madrid. Primjer. I malo pomalo, i to već prolazi u jednu naviku i dijete već postane zavisno od toga. Umjesto da, kada mu da roditelj 1 euro ili 2 eura da kupi sendvič, on ide u sportsku kladionicu i kupuje te kupone i da kupi, znači taj formu
Hazreti Alija radijallahu anhu u Kufu, to je Bagdad, krenuo da klanja duha namaz, jedan dobrovoljni namaz i sve glavicu čuvati ovu masku dok ja obavljam duha namaz u džami. Dok je on ušao, završio, kada je izašao, mazga je duhu, ali nema ni dječaka, a nema ni samara. On je uzeo taj samar, dječak, pošao na pijaci da prodaje. Hazreti Alija kaže jednome, idi bogati na pijacu, kupi mi, jer ne mogu normalno da jašu masku. Kada je pošao taj čovjek, kupio kod dječaka isti samar i donio kod Hazreti Alije. I on je vidio prepoznao, pa to je moj. Kaže, kupio sam, kaže, kod jednog dječaka. Evo, kaže Hazreti Alija, vidite, umjesto, kaže, ja sam, on je to jedan dirhem kupio. Ja sam, kaže, mislio, kada završim, da ga častim jedan dirhem, on nije htio halal, nego on haramom zaradio taj dirhem. Znači, njega neko naučio da mu bude haram slažen do halal. A kao što kaže u Kur'an Allah Đelešanu, estaidu billahi bismillah, وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى. I griješnik odgovara za svoje grijehe. Ne može nositi tuđe grijehe. Svako odgovara za sebe. Pa i taj dječak kaže, ja ću da je odgovaraš i kaže za sebe. Daš mi počinio taj grijeh. Ovakvi slični primjeri govore na tome kako treba mi da vaspitavamo djecu, a da dozvoljavamo naša djeca da se hrane sa ovim. Pričamo i ovom hranom kako bi sutra bili nesrećni, jer nema sreće u haramu. Taj koji je zaradio novac haramom, tako je potrošio, tako i potrošio. Stari ljudi znaju razne primjere da nam govore da niko nije se usrećio haramu, niko u životu. Niti će se usrećiti. Sreća je u halalu, a u haramu je nesreća. Molim Allah da što da sačuva našu mlađenje. Molim da ima čoši por Allah da šanu, koji su da ima potrebe, pošendeti Muhammedu, planirati i šobe da biđe koji si tamo. Nešto mu znači unutra, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, s otvorim prvije haram, prvije teme cilafirat biđozi. Čemo to tirat biđozi. Biđozi ne Kur'an endaluan, bismillah Allahu Đelešanu naksum, estaizu billahi bismillah. Ya ayyuhallazina amanu, innama al-khamru wal-maisir wal-ansabu wal-azlamu rijsun min ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. O besimtar, o ju që besoni, rrepsisht është ndaluar për ju. Para është alkoholi, dyta është bigjozë. Ne folim për bigjozë. Bigjozë rrepsisht në të ndaluar Allahu Xheleshanu. Kur pa lehtësime nuk kemi në bigjozë. Pra, duhet që të punojmë dhe të mundohemi që fëmijëve tanë t'u japim urdhra mira dhe mos të i lejojmë të merren me këtë bigjozë. Sot, siç e dim neve, kemi në çdo qoshe, kudo që të jetojmë vende ku rinia jonë mund të mirët me lloj-lloj bigjozë. E mashu me këto lojrat e sportit, të cilat na çojnë dhe na bëjnë na mësojnë që të bëjmë harame të mëdha. Por atë duhet të mundohemi që fëmijëve tonë nuk t'u lejojmë këto gjëra, punojmë me ta të i edukojmë dhe i introduzojmë në rrugën e drejtë, rrugën e Islamit. Lusim Allahu Xheleshanu që të na ruaj Zoti rinin ton, fëmijën ton prej këtij harami, që të na ruaj prej bigjozit dhe harameve të tjera. Lusim Allahu Xheleshanu që na bëjë prej besimtarëve të hoqë. Prije nego što učimo i samu dobu, samo dva saopštenja. Prvo je večeras u džamiju u Tuđemilima, posle akšam namaza, imamo predavanje povodom rođenja Božeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Nakon toga Mevlud kao tradicionalno što činimo,
Tema će biti smrt Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kako je Božji poslanik preselio na ahiret. Zanimljiva tema, pa budu akšam namaz se klanja u 6 i 8 minuta, odnosno 18 sati i 8 minuta, pa budu. Sa ovim ovako završavamo ovaj dio programa. Preostalo nam je i džemat Mikulići, ali za u Mikulići inšallah očekujemo kada Mikulićani vrijedni završavaju objekat, pomoćni objekat koji će biti višenamjenski objekat u Mikulićima, i tada ćemo organizirati i na predavanje i svečano otvaranje, znači tog velikog objekta koji je velikog značaja za ljude koji su vezani za to mjesto selo Mikulići. Za otkrenje 1. aprila, to je srijeda, kao što smo i najavili, promociju knjige Molitva nad Balkanom. Pa eto, promocija počinje u srijedu, poslije akšam namaza u više namjensku salu, znači 18 sati 30 minuta. Nadamo se da ćemo biti što u većem broju i da ćemo uživati u predivnim pjesmama poznatog pjesnika Joličića. Zato vas pozivamo da pokažemo da smo mi ljudi koji poštujemo i respektujemo i druge. Ne samo naše muslimane, nego i druge. Mi smo ljudi koji želimo da zajedno da živimo sa svim ostalima, bez obzira kako se ko zove. I da pokažemo i drugima da je ovaj Islamski kulturni centar je centar za kulturnih dešavanja i drugih, nema ne samo muslimana. Ono što je pozitivno, ono što je dobro, ono što nas spaja je sigurno ovaj Islamski centar. Pa bujrom još jedna srijeda, 18 sati 30 minuta, kongresna sala. Molim Allaha dželešanu da sačuva našu mladinu od kocke, da sačuva našu mladinu od lotova, od binga, od sportske kladionice, drugim riječima od harama. Molim Allaha dželešanu da uputi naše roditelje na pravi put, našu djecu da uputi svi u nas na pravi put. Gospodar naš, molimo te da spusti svoju milost nad muslimanima Iraka, muslimanima Sirije, muslimanima Palestine i muslimanima širom svijeta. Allahu dragi, ukoliko mi griješimo prema drugima, podari nam snagu izvinjenja, a ukoliko drugi griješe prema nama, podari nam snagu oprosta. Još da kažemo da ćemo naredni džume klanjati u 13 sati, kao što znate, već kraje u zadnje nedelja u mjesecu martu, samim tim već prolazimo letni period, mijenja se sad, džume namaz se klanja u naredni petak 13 sati. Vlati mišala. الآن أشكر كلام رمضان كلام الله العزيز الأكبر كما قال الله تبارك وتعالى في القرآن فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله حمدا كاملا والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تعظيما لنبيه وتكريما لسفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. عباد الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل